Manifestacija Beška Fest održana je 2. i 3. septembra po 10. jubilarni put na terenu za male sportove u centru Beške. Kao i svake godine u specifičnoj vojvođansko-bavarskoj atmosferi, posetioci su mogli da uživaju u bogatoj gastronomskoj ponudi, kulturno-umetničkom i zabavno-muzičkom programu. Kako su istakli predstavnici turističke organizacije opštine Inđija, publici su se predstavile grupa iz Bavarske Ivana Peters, Tijana Dapčević sa velikim tamburaškim orkestrom Romansa i prljavi inspektor Blaža i Kljunovi. Ako je, kao što kažu, uvek merilo kvaliteta, kontinuitet, znači da sada imamo stvarno kvalitet posle 10 godina i da smo ušli neki klub stav. Turistička organizacija opštine Inđija sledeće godine na prvom konkursu najbolji iz Vojvodine podneće aplikaciju da ovaj festival ponese tu oznaku najbolji iz Vojvodine. Manifestacija Beška Fest realizuje se u saradnji sa partnerskom opštinom Karlshult iz Bavarske u cilju prezentovanja afirmacije tradicije, običaja, kulture i gastronomije Vojvodine i Bavarske, kao i njihovog dugogodišnjeg prožimanja na ovim prostorima. Wir haben vor 12 Jahren unsere Partnerschaft. Naše partnerstvo traje već 12 godina, Beška Fest se održava deceniju unazad. Veoma smo srećni i ponosni na sve zajedničke aktivnosti koje smo do sada realizovali i u domenu sporta, kulture i obrazovanja. Nadamo se da ćemo naše partnerstvo i prijateljstvo nastaviti u istom pravcu. Organizator manifestacije opštine Inđija uz veliku pomoć pokrajinskog sekretarijata za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, kao i turističke organizacije opštine Inđija, mesne zajednice Beška, kulturnog centra i zavičajnog društva Stara Beška. I što se više družimo, što se više upoznajemo, što više razmenjujemo iskustva, imat ćemo više prilike da stvaramo zajedničke projekte na dobrobit kako meštana Beške i Kasule, tako i oba naroda. Ako se organizuje ovako velika i lepa manifestacija, onda se omogućava dolazak i ljudi koji mogu da uspostave i privrednu i svaku drugu saradnju. Zaštita kulturne baštine i tradicije za nas veoma bitna i u tom smislu smatramo da podrška ovakvim manifestacijama omogućuje razvoj jedinica lokalne samouprave u privrednom smislu, razvoj turizma, a sa druge strane i međusobno povezivanje regiona, odnosno međuregionalne saradnje. Kako su istakli predstavnici mesne zajednice Beška, Beška Fest je odavno izašao iz lokalnih okvira, te u gosta dolaze posetioci iz Novog Sada, Beograda i opštine u okruženju. Kada je bio prvi Beška Fest je bilo mnogo manje posećenije i znalo se sve da je došlo do toga da smo morali da proširimo. Kao što vidite, prvi put posle 10 godina smo proširili i sve napravili da bi mogao narod da stane unutra i da pogleda ovo što smo pripremili. Kako je istakao predsednik mesne zajednice Beška, za oktobar ili novembar ove godine planiran je odlazak đaka iz Beške u Karlshult, čime će se nastaviti dugogodišnja saradnja.